Evo i ostalih vesti. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić prisustvovao je u Vašingtonu molitvenom doručku koji se održava svakog prvog četvrtka u februaru, a kojem, pored predsjednika SAD-a, prisustvuju zvanice iz više od 100 zemalja. On se ranije sastao sa visokim savjetnikom državnog sekretara SAD-a Derekom Šoleom i specijalnim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom. Šole je u razgovoru sa šefom srpske diplomatije podržao angažovanje Beograda u dijalogu sa Prištinom i naporima da se promovišu veći mir i bezbednost u regionu. Mogu da iskažem potpuno zadovoljstvo time što sam čuo u Briselu i u Vašingtonu, a to je da svi pozdravljaju stav predsjednika Vučića, ocenjuju ga konstruktivnim i odgovornim, a taj stav se uz jasno definisanje onoga što je on rekao šta to mi ne prihvatamo, odnosno šta mislimo da su naše crvene linije, a to je pre svega ulazak Kosova u Ujedinjene nacije i druge međunarodne organizacije, ali i stav da zajednica srpskih opština nije nešto o čemu se treba pregovarati i dogovarati, nego to je ono što treba prvo uraditi.